A sada, Bane Baron u akciji. I u mesecu zarada 572.000 eura. A znači, koliko imate motora? Koliko imate motora? 332. 4 komada, Miami 20. Koliko? 1.51, vidim. Uuu, Parizu dobio, viš koliko dobio, 1.000.000 eura. A, uuu. Svaka je čekaj. Nasiče, nasiče, a, čekaj, koliko vi iznajmljujete? Sad vreo 10 eura. A, koliko imate do sada eura? 1.000. 1.000? Odve. Samo od ove, a treba kupiti još neko. Znači, kupit ću. Pare sam skupio, samo treba kupiti. Ej, zar moguće još 1.000.000 eura dobiti? To je bio Bane Baron.